U okviru 21. Sarajevo Film Festivala, film Shaolov sin mađarskog režisera Lasla Nemeša takmiči se za nagradu najbolje dugometražno ostvarenje 21. Sarajevo Film Festivala. Mi u gostima upravo imamo Lasla Nemeša. The Son of Shaol is your first full... Iako je ovo vaše prvo dugometražno ostvarenje, ipak ste odlučili da snimite priču o holokaustu. Da li je bilo teško? Was it hard experience? Uvijek je teško kada radite igrani prvijenac i osjećate se novim u svemu tome. Međutim, nije mi sve bilo toliko strano jer sam ranije radio kratke filmove. Tokom 5 ili 6 godina koliko sam radio na razvijanju ovog filma, za cijelu ekipu filma bilo je vrlo zahtjevno iskustvo. Ali htjeli smo da pravimo drugačiji film o holokaustu, odnosno drugačiji način pripovijedanja priče o koncentracionom logoru. Smatrali smo da naš pristup još nikad nije bio primjenjivan na način da publici pokažemo iskustva i ograničenja jednog čovjeka u veoma dramatičnim okolnostima. Vrijeme filma je 1944. godina u Auschwitzu. Ranije ste izjavili da ste za ovu priču i lično vezani. Možete li nam to objasniti? To jeste lična priča, iako više drugorazredna, za mene itekako važna. Većina moje familije ubijena je tokom Drugog svjetskog rata. Stoga mislim da je potrebno praviti priče sa kojom se lokalno stanovništvo može poistovjetiti. Kada u familiji imate slučajeve ubistva najmilijih, onda je to nešto što je uvijek uz vas, čak i generacijama poslije vas. I godinama poslije tih teških trenutaka i dalje osjećate određene psihološke efekte. Dakle, to je nešto što je za mene predstavljalo važnost. Također, u drugim filmovima o holokaustu nisam osjetio tu jednu iskrenost, pa sam odlučio da napravim sasvim drugačiji film. Sve vrijeme filma kamera je uperena na glavnog glumca i to je najsnažnija odlika filma Shaolov sin. Gledalac u stopu prati protagonistu filma. Zašto ste se odlučili za ovakav pristup? Zato što smo znali da ne možemo pokazati sve, jer ne možemo pokazati nešto što je izvan naših mogućnosti, ali i zato što nismo bili u mogućnosti da etički posmatrano rekonstruišemo one radnje koje ne mogu biti prikazane na filmu. To je nešto što je izvan tog vizuelnog iskustva. Stoga smo se više oslonili na samu maštu gledaoca, odnosno da publika sama doživi ono što vidi i čuje na filmu. Zapravo, daleko veći horor se odvija u mislima gledalaca nego na filmskom platnu. Zato se oslanjamo na one segmente koje nismo direktno prikazali kamerom, odnosno scene čija slika nije dovoljno izoštrena, jer to je nešto što sa moralnog aspekta ne možete prikazati. Kada sam počeo snimati film, znao sam da ga u cijelosti želim zabilježiti na ovaj način. The directing approach was there from the beginning. Da li Evropu još uvijek proganja pitanje holokausta? Mislim da je Evropa ukleta. I sama ideja Evrope, koja je nestala 1945. jer sjetimo se da su sve evropske Jevreje okupili na jedno mjesto i poslali u smrt. Iako nisu uništili sve Jevreje, i dalje je u Evropi vladao zajednički napor da se eliminišu svi Jevreji. Godine 1945. kada su države pokušale da preurede populacije različitih naroda i tako učine društva, da tako kažem, etnički čistim, ali u međuvremenu Evropa nije postala bolje mjesto. I sada imate određene evropske države čije građanstvo čini populacija samo jednog naroda. Naročito su države u centralnoj Evropi posebno siromašne različitim kulturama. Evropa je tokom 20. vijeka bila samoubilačke prirode. Međutim, to možete osjetiti i danas. Kao da su posljednji ratovi na Balkanu na neki način bili nastavak Drugog svjetskog rata. Dakle, Evropa je i danas ukleti kontinent, čak i kada ljudi ne žele o tome govoriti, možda da na Balkanu, ali u drugim područjima manje više ne. Pripremate li neki novi film? Da, pripremamo nešto novo. Sastavljamo priču za film koji se dešava u Budimpešti 1910. godine.
Pa hvala vam na ustupljenom vremenu i ovom intervju. Sretno u utrci za nagradu Srce Sarajeva za najbolji dugometražni igrani film. A možda vas vidimo i idući put na Sarajevo Film Festivalu. Sarajevo Film Festival. Thank you very much for having me.